Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo su novosti Srpske radio i televizije. Da čujemo najvažnije vijesti. Za Romančić, koji nije vrijedan ni čitanja dobiti njegoševu nagradu, posljednja je instanca drskosti montažera književnih nagrada u Crnoj Gori, poručuje poslanik Demokratskog fronta Milun Zogović. Crna Gora je na putu da postane zemlja čuda, kaže akademik Zoran Lakić. Milo Đukanović će biti predsjednik ako se kandiduje, tvrdi Ivan Brajović, predsjednik Skupštine Crne Gore datum parlamentarnih izbora neprihvatljiv za DPS kao uslov za početak pregovora sa opozicijom, kaže Tarzan Milošević. Crna Gora, Albanija, Norveška i Ukrajina produžile sankcije Rusiji. Zamjenik predsjednik Ruskoj dumi, Alekse Žuravljev, zatraži od ruskog ministra inostranih poslova Sergeja Lavrova zaštitu za dvojicu ruskih državljana Eduarda Šišmakova i Vladimira Popova. Lider Srpske radikalne stranke, Vojislav Šešelj, burno reagovao na kritike koje je američki ambasador Kyle Scott uputio ministru Aleksandru Vulinu. Predsjednik Turske, Recep Tayyip Erdogan, izjavio da nema nikakvih problema oko planirane kupovine ruskih raketnih sistema Zemlja-Vazduh S-400. Predsjednik Češke, Miloš Zeman, odbio je da se izvini Ukrajini zato što je za aneksiju krima rekao da je svršen čin jer je to njegovo, a ne mišljenje Češke. U kripti sabornog hrama Hristovog vaskrsenja u Podgorici predstavljen film Borisa Malagurskog Kosovo, moment u civilizaciji. U Podgorici počeli dani Matice Srpske. Na tužnu vijest iz crnogorske kulture koja je i definitivno pokopana, da između ostalih nakon književnih veličina kao što su Ćopić, Davičo, Lalić, Krleža, Selimović, Pekić, Dosad visoku, a sad poništenu njegoševu nagradu dobio i Milorad Popović sa svojim preskromnim književnim atributima. Vladika Rade se sa lovčinske visine grohotom nasmijao kako li ga sve brukaju njegovi potomci i režimski montažeri nagrade za niđe i ništa. Stoji u reagovanju Miluna Zogovića, člana Demokratske narodne partije i poslanika Demokratskog fronta u Skupštini Crne Gore. Režimski osvjedočeni borac protiv kulturnih strujanja u Crnoj Gori i partijski aparatčik Mila Đukanovića, koji je za pljuvanje progresivnih tokova i intelektualaca dobio i 13. julsku nagradu, sada je sve skupa sa vlašću pokazao krajnji neukus i nezasitost bez presedana, kaže Zogović. Za Romančić, koji nije vrijedan i ni čitanja, dobiti ovako ugledno priznanje, posljednja je instanca drskosti montažera književnih nagrada u Crnoj Gori, koji su se obrukali zajedno s Popovićem i međunarodnim žirijem koji su stavili u svoju već prepoznatljivu mašineriju na mještaljke za sve i svašta pa i ovako visokih priznanja sa kojima se da je pravde nije igrati ističe Zogović. Ali u Crnoj Gori može sve, pa čak i da se rugamo najvećim ličnostima naše istorije i kulture, dodjeljujući nagradu koja nosi njihovo ime apsolutnim outsiderima u svakoj pravoj kulturi i književnosti trebalo bi da javno sazna i kakvu strukovnu podlogu ima Milorad Popović da bi se uopšte i mogao tretirati kao pisac, a ne čak kao laureat ovako visokog, a sada nagrđenog priznanja. Zogović naglašava da je kulturna Crna Gora ostala zgranuta bez teksta. Režim progoni slobodo misleće pisce, a nagrade štancuje marginalcima i poslušnicima. Milorad Popović, dobitnik njegoševe nagrade nevjerovatno, ali istinito. Čast i bruka žive do vijeka, a kako će ime ovogodišnjeg dobitnika stajati uz imena dobitnika gromarni stvaralaca, to zna crnogorski režim i svi njegovi pisci poslušnici kojima se štancuju nagrade do besmisla i brukanja cjelokupne crnogorske kulture. Njegoš ostaje veličina nad veličinama. Ovaj pokušaj skrnavljenja njegovog kulturnog lika i dijela samo je trage komična farsa svojstva na DPS-u i njegovim kulturnjacima koji su pokazali da ne cijeni ni našu istoriju, ni kulturu, ni književnost. Stoji između ostalog u reagovanju člana Demokratske narodne partije i poslanika Demokratskog fronta u Skupštini Crne Gore Miluna Zogovića. Iz Statuta Narodnog muzeja Crne Gore, iz dijela koji obuhvata istraživanje, prikupljanje, stručnu obradu i prezentaciju muzejskih predmeta koji se odnose na dinastije koje su vladale Crnom Gorom, izbrisani su Nemanjići koji su vladali Zetom skoro dva vijeka, a čiji je rodonačelnik Stefan Nemanja rođen u današnjoj Podgorici. Crna Gora je na putu da postane zemlja čuda, kaže akademik Zoran Lakić. Akademik Crnogorske akademije nauka i umjetnosti dr. Zoran Lakić je sa Panjanovom vješću. Prosto nevjerovatno, ali moguće. Legenda kaže da je svoju istoriju Crna Gora počela kao zemlja bogova. Odista Crna Gora ima beskrajno mnogo prošlosti. Na brojnim istorijskim raskršćima alternativna istorija nudila je svoja tumačenja. Bojim se da i u ovom slučaju alternativni istoričari imaju sadnju riječ. Iza njih stoji aktuelna politika, zato Podgorica više nije nemanjim grad, kaže profesor Lakić. Odista bi trebalo provjeriti šta piše u novom statutu Muzeja Cetinje i šta je pisalo u ranijem statutu, kako i zašto došlo do ovih izmjena. U protivno, Crna Gora je na putu da postane zemlja čuda, iako je počinjala svoju istoriju kao zemlja bogova. Nemanjički period moguće izbrisati iz statuta Narodnog muzeja, ali ne iz istorije Crne Gore. Lider Demokratske partije socijalista Milo Đukanović bit će predsjednik države ukoliko odluči da se kandiduje. Uvjeren je predsjednik parlamenta Ivan Brajević. Na pitanje da li misli da će se Đukanović kandidovati za predsjednika Crne Gore, Brajović je rekao da će to biti samo Đukanovićev odluka, ali da ako lider DPS-a odluči da se kandiduje, vjeruje da će biti šef države. Kako god odlučio, a to će ipak biti njegova odluka, ja mislim da je on već obilježio crnogorsku političku istoriju novijeg vremena kao najmarkantnija ličnost i tomu ne mogu zamjeriti ni najljubići neprijatelji. Mogu samo da kažem da vjerujem da ako se bude kandidova bići i predsjednik Crne Gore. Komentarišući pripremu deklaracije o zaštiti srpskog jezika i identiteta Srba u regionu, a na pitanje da li misli da su identitet i srpski jezik ugroženi u Crnoj Gori, Brajović je rekao da usta u Ustavu Crne Gore i zakonima postoji definisana zaštita prava na jezik. Ja mislim da u Ustavu Crne Gore i zakonima postoji vrlo definisana zaštita prava i na jezik i mislim da Crna Gora treba da bude afirmativan primjer za te slučajeve. Kada ste pomenuli deklaraciju, ja moram da kažem da i deklaracije i memorandumi, ako imam iskustvo iz naše bliže prošlosti, ukazuju da treba biti oprezan sa njima. Brajović, koji boravi u zvaničoj posjeti Srbije, kazao je da odnos između Podgorice i Beograda idu uzlazno putanjom i da u posljednjoj deceni nikad nije su bili bolji. Datum parlamentarnih izbora neprihvatljiv je za DPS kao uslov za početak pregovora sa opozicijom, poručuje politički direktor Demokratske partije socijalista Tarzan Milošević. On je u razgovoru za dan kazao da je uvjeren da parlamentarnih izbora neće biti 2018. godine jer ni opozicija nije za to zainteresovana. Prema ocjeni Miloševića, da opozicija to želi, ušla bi u dijalog o promjeni preporuka Organizacije za bezbjednost i saradnju u vezi sa izbornim procesom. Milošević je kazao da Demokratska partija socijalista želi dijalog sa opozicijom u okviru institucija sistema. Na pitanje hoće li biti parlamentarnih izbora Izbora 2018. što je opozicija i tražila, politički direktor DPS-a je naveo da u to nije uvjeren. Vjerujem da novi izbori neće biti 2018. jer opozicija nije zato ni zainteresovana. Da je zainteresovana ušla bi u dijalog jer jedino razgovor može donijeti dogovor, naglasio je Milošević. Na pitanje kada će DPS odrediti kandidata za predsjednika države, jer su predsjednički izbori na proljeće iduće godine, Tarzan Milošević je rekao da treba sačekati odluku organa stranke. Predsjednik jedne od vladajućih stranaka u Rusiji je Rodina i zamjenik predsjednika u Ruskoj dumi Aleksej Žuravljev zatraži od ruskog ministra inostranih poslova Sergeja Lavrova zaštitu za dvojicu ruskih državljana, Eduarda Šišmakova i Vladimira Popova. Crna Gora potražuje šešmakova i Popova zbog optužbi za pokušaj terorizma na dan parlamentarnih izbora prošle godine. Žuraljev je u pismu koje je objavljeno na sajtu Rodine jedne od stranaka vladajuće koalicije, čiji je finansijer i neformalni lider podpresjednik vlade Dmitri Rogozin, Zatraži od Lavrova informaciju što Ministarstvo inostranih poslova Ruske federacije radi na zaštiti ruskih državljana Šešmakova i Popova koji su optuženi za pokušaj puča u Crnoj Gori. Molim vas da nam ukažete na mjere koje realizuje Ministarstvo inostranih poslova da bi zaštitili naše građane od krivičnog gonjenja u Crnoj Gori i eventualno preduzimanje daljih mjera u cilju povratka Šišmakova i Popova u Rusiju ističe se u pismu. Branki Milić, jednoj od optuženih za pokušaj terorizma u noći parlamentarnih izbora, pritvor nije ukinut zbog garancija Srpske pravoslavne crkve, saopšteno iz Višeg suda. Optuženoj Branki Milić pritvor nije ukinut zbog toga što je Srpska pravoslavna crkva dala garancije, već je zato što je sud postupajući po predlogu branioca optužene, nakon ocjene svih činjenica i okolnosti koje su od značaja za utvrđivanje postojanja osnova za dalje trajanje pritvora optuženoj, našao da se svrha pritvora kao mjere obezbjeđenja prisustva optužene može postići blažim mjerama procesne prinude, odnosno mjerama nadzora koje je optuženo i izrekao, saopštila je Aida Muzurović iz Višeg suda. Sud, kako je pojasnila, ne određuje, produžava ili ukida pritvor zbog postojanja garancija od strane vjerskih ili bilo kojih drugih organizacija, već je zbog postojanja ili nepostojanja zakonskih razloga za pritvor. Podsjećamo, Milić je napustila spuški zatvor nakon što što je Vijeće Višeg suda u Podgorici ukinulo pritvor. Ukidanje pritvora uslijedilo je nakon garancije Mitropolije Crnogorsko-Primorske da će joj biti obezbijeđen smještaj u manastiru uspenja Presvete Bogorodice Duga na Bioču. Crna Gora, Albanija, Norveška i Ukrajina pridružile su se odluci Evropske unije o produženju sankcija Rusiji do 15. marta 2018. godine, izjavila je šefica Evropske diplomatije Federika Mogherini. U septembru je Savjet Evropske unije proširio individualne sankcije protiv građana i pravnih lica koje Evropska unija obtužuje da podrevaju teritorijalni integritet i suverenitet Ukrajine. Crnagora i Albanije su među zemljama kandidatima za prodruženje Evropskoj uniji. Norveška i Ukrajina nisu članice Evropske unije, ali se redovno pridružuju njenim odlukama kada su u pitanju antiruska ograničenja. U avgustu su sve četiri zemlje podržale proširenje ekonomskih sankcija protiv Rusije. Izrada nacrta zakona o budžetu za iduću godinu je u toku i on će u naredne dvije sedmice biti dostavljen vladi na razmatranje. Opširni je o društveno-ekonomskim temama u prilogu koji slijedi. Izrada nacrta zakona o budžetu za iduću godinu je u toku i on će u naredne dvije sedmice biti dostavljen vladi na razmatranje, saopšteno je dnevnim novinama iz Ministarstva financija. Predstavnici tog vladinog resora su, kako su kazali, obavili razgovore sa potrošačkim jedinicama na temu izrade zakona o budžetu Crne Gore za 2018. godinu, kao i detaljnu analizu dospjelih zahtjeva. Vlada Crne Gore usvojila je godišnji izvještaj o dodijeljenoj državnoj pomoći u Crnoj Gori u 2016. i izvještaj o radu komisije za kontrolu državne pomoći za 2016. godinu. Saopšteno je da je Prošle godine u Crnoj Gori dodijeljena državna pomoć u ukupnom iznosu od skoro 21 milion evra, što u odnosu na ukupno dodijeljenu državnu pomoć u 2015. predstavlja smanjenje od 11,39%. Naglašeno je i da je dodijeljena državna pomoć na nivou prosjeka zemalja Evropske unije. Od 1. oktobra, odnosno od početka realizacije projekta sa receptom u privatne apoteke, Do juče do 14 časova u privatnim apotekama je izdato 57.465 recepata, saopštio je direktor Fonda za zdravstveno osiguranje Seada Čirgić. On je kazao i da u primjeni projekta za sada nije bilo problema. Iz kliničkog centra Crne Gore saopšteno je da je ove godine 11 ljekara napustilo tu ustanovu, od kojih četvoro po osnovu sticanja prava na starosnu penziju. Koristimo ovu priliku da još jednom podsjetimo crnogorsku javnost da nije novost da pojedinci svih profila, samim tim i ljekari, traže zaposlenje tamo gdje im najviše odgovara. Motivi su različiti, a najčešće su u pitanju materijalna sredstva, saopštio je klinički centar Crne Gore. Odlazak ljekara iz kliničkog centra ili Crne Gore nije, kako su istakli, nešto što se samo sada dešava. Lider Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj burno je reagovao na kritike koje je američki ambasador Kyle Scott uputio ministru Aleksandru Vulinu. Šešelj je rekao da je na to trebala da reaguje i vlada Srbije, a ne samo Aleksandar Vulin. Zamislite situaciju da srpski ambasador u Vašingtonu javno kritikuje nekog američkog ministra. Posle pola sata bi već bio u avionu preko okeana. Mi moramo sačuvati dostojanstvo naše države. Da ambasador nastupi u medijima i kritikuje domaćeg ministra, to je apsolutno nedozvoljeno. To vrijeđa i ponižava državu koje je taj ambasador akreditovan. Zbog toga ga treba proglasiti personalno. Grata kazao je Šešelj. Sjedinjene američke države treba da izgrade još snažniji odnos sa Srbijom i nađu načine za promovisanje partnerstva radi stabilnosti cijelog regiona Balkana. Ocijenio je američki kongresmen Ted Po, ko predsjedavajući Srpskog kokusa po povratku iz posjete Srbiji. Po kaže da će prenijeti poruku predsjednika Srbije Aleksandra Vučića predsjedniku Trumpu i da će ga podstaći da posjeti Srbiju. Mislim da će ako ode tamo Trump ustanoviti da se Srbima baš kao i Amerikancima veoma dopada on i njegov nekonvencionalan način liderstva. Ta posjeta bila bi dobra i za Srbiju i SAD, nadam se da će do nje doći, kazao je po intervju za Glas Amerike. Govoreći o pismu koje je potpisao zajedno sa još 13 članova Kongresa i koje je upućeno državnom sekretaru Rexu Tillersonu, pokaže da je razlog što su članovi Kongresa uputili pismo bio da državnom sekretaru objasnimo naše stanovište da nam je potreban pozitivni odnos sa Srbijom. Po Poocijenjuje da je prethodna administracija ignorisala Balkan i da je to bila velika greška. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da bi nedolazak predstavnika opozicije na sastanak na kojem bi trebalo da bude razgovarano o sudu i tužilaštvu Bosne i Hercegovine predstavljao izdaju srpskih nacionalnih i državnih interesa Srba sa ovih prostora. Poziv je upućen. Smatrao sam da je to neophodno jer oslobađajuća presuda Oriću govori o tome da je riječ o instruisanom pravosuđu, kazao je Dodik novinarima u Doboju. Ne biti zajedno u trenutku kada se treba donijeti jedna odluka o tome šta raditi dalje je potpuna izdaje srpskog nacionalnog interesa i državnih interesa Srba na ovim prostorima. Predsjednik Srpske istakao je da će se ovaj sastanak sigurno održati bez obzira da li će doći predstavnici opozicije ili ne. Dodaje da pokušava da održi dobru atmosferu i da seba razgovara o ovom važnom pitanju. Predsjednik Turske, Recep Tayyip Erdogan, izjavio je da nema nikakvih problema oko planirane kupovine ruskih raketnih sistema Zemlja-Vazduh S-400 i da se sa Rusijom razgovaralo i o sistemu S-500, objavili su turski mediji Prenosi Reuters. Navedeno je da je Erdogan to rekao novinarima u avionu prilikom povratka sa putovanja u Ukrajinu i Srbiju. List Haberturk je naveo da je turski predsjednik kazao da neće biti zajedničke proizvodnje u prvoj fazi nabavke S-400, ali da bi u drugoj fazi to moglo da se promijeni. Ministar spoljnih poslova Turske izjavio je početkom sedmice u intervju u dnevniku Aksan da bi Ankara mogla da odustane od kupovine S-400 ukoliko ko ne bude postignut dogovor o zajedničkoj proizvodnji. On je rekao da Turska nije obaviještena o zvaničnom odbijanju ruske strane da zajedno proizvode ovaj sistem protiv vazdušne odbrane, prenio je TAS. Predsjednik Češke Miloš Zeman odbio je da se izvini Ukrajini za to što je za aneksiju Krima rekao da je svršen čin, jer je to njegovo, a ne mišljenje Češke. Zeman je naveo da bi on, iako smatra da je aneksija Krima bila nelegitimna, tom izjevom samo konstatovao činjenično stanje da Krim drža Rusi i nijedna ruska vlada ga vratiti neće. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov rekao američkom državnom sekretaru Rexu Tillersonu da su nedopustive akcije američkih vlasti koje su naložile da se skinu ruske zastave sa zgrade generalnog konzulata Rusije u San Francisku i trgovinskog predstavništva u Vašingtonu. Sergej Lavrov je u telefonskom razgovoru sa Tillersonom potvrdio politiku Moskve koja priprema sudsku tužbu sa ciljem vraćanja nezakonitote te ruske imovine, navodi se u sopštenju Ministarstva svoljnjih poslova Rusije. Naglasio je da je to što rade američki činovnici u direktnoj suprotnosti sa izjavama Vašingtona o želji za normalizacijom odnosa koji je ocijenio je nikad nisu bili gori, a prenosi sputnik. Moskva je akcije Vašingtona nazvala nasilnim zauzimanjem ruske diplomatske imovine. Prema podacima Ujedinjenih nacije u svijetu je gladno 815 miliona ljudi. Nemaju ni jedan obrok dnevno. Broj gladnih brzo može premašiti milijardu sukobi, suša, klimatske promjene. Razlozi su što neki ljudi dnevno nemaju ni jedan obrok. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija kaže da su humanitarne potrebe povećane u proteklih devet mjeseci, naročito u Somaliji, Jemenu, Južnom Sudanu i Nigeriji. Zato međunarodna zajednica mora da poveća humanitarnu pomoć i hitno obezbijedi sredstva. Oko 60 procenata od 815 miliona ljudi koji su gladni živi u zemljama zahvaćenim sukobima. Zbog suše i slabije žetve u cijelom svijetu rastu cijene hrane. Subsaharska Afrika je i dalje najteže pogođena glađu. Svjetski dan hrane je dan kada se ukazuje na siromaštvo, glad i značaj proizvodnje hrane. U Etiopiji svaki deseti stanovnik je napustio zemlju zbog gladi i nezaposlenosti najviše mladih. Svjetska organizacija pokrenula je akcije pomoći, zapošljavanja i obuke za gajenje povrća, za ovčarstvo ili pčelarstvo. Moji roditelji su srećni jer rade, uzgajaju ovce, od toga imamo i direktnu korist. Proizvodimo povrće, dobro nam ide, očekujemo da ćemo zaraditi od berbe i prodaje. Otišli smo od kuće, ovde smo srećni, bolje živimo. I klimatske promjene uzrok su da milioni ljudi odlaze iz ruralnih područja. Povezali smo se sa lokalnim tržištem. Ono što proizvedemo ponudit ćemo školama i fakultetima. Malo je onih koji se i pored svega vraćaju. Uzgijam piliće, kada porastu, tada ih prodajemo, sarađujemo s lokalnim organizacijama. Pomoć svjetske organizacije i finansiranje poljoprivrede u ruralnim područjima smanjilo je migracije, ali samo u nekim zemljama. I dalje zabrinjava da raste broj gladnih i siromašnih i to u vrijeme kada se širom svijeta baca trećina proizvedene hrane. Samo u Sjedinjenim državama godišnje se baci oko 220 miliona tona hrane, vrijedne oko 50 milijardi dolara. I ostale informacije sa međunarodne scene. Najmanje četiri osobe su ranjene pošto je za sada neidentifikovani napadač otvorio vatru na prolaznike na pijaci u švedskom gradu Treleborgu. Policija je na mjesto pucnjave stigla nešto poslije 22 sata i 30 minuta nakon što su građani prijavili da se iz okoline pijace čula pucnjava. Pronašli smo nekoliko ranjeni, kazao je pod parol policije. Neposredno poslije pucnjave četiri osobe sa prostrelnim ranama su prebačene u bolnicu, a nešto kasnije je pronađena još jedna povrijeđena osoba. Dvije osobe su u teškom stanju. Zvaniči Peking osudio je potez američke mornarice koja je poslala razarač na urošan projektilima na svega 16 milja ospornih paracelskih ostrava u Južno-Kineskom moru. U sjenci ponovljeni provokacija Sjedinjenih američkih država, kineska vojska će se još jače spremiti za okršaje kako na moru, tako i na kopnu i vazduhu, čime će jasno pokazati svima da nemaju šta da traže na njenoj teritoriji branit ćemo naš suverenitet i nacionalne interese, saopštilo je Kinesko ministarstvo odbrane. Kineska fregata Huang Shan, projektilima, poslata je kako bi natjerala američki rasarač na pusti kineske vode, u čemu su i uspjeli. Oglasio se i kineski Global Times koji je poručio da je Amerika upalila fitilj, ali da će konflikt eksplodirati njoj u lice. Zemlje Tresečine 2,59 jedinica Richterove skale registrovani jutros na maloj dubini blizu poligona za nuklearne probe u Sjevernoj Koreji. Potres se desio nekoliko nedjelja nakon najveće detonacije koje je do sada izvela ta zemlja, ali južnokorejski stručnjaci tvrde da izgleda da ga nije izazvala ljudska aktivnost. Navodi se da Geološki institut SAD objavio da je zemljotres bio na dubini od 5 km sa epicetom severno od Pungirija. Ovaj događaj se desio u području ranijih sjevernokorejskih nuklearnih proba, navela je Američka federalna agencija. Francuska agencija AFP piše da se Slovenija pominje kao mogući model za napore Katalonije da se odvoji od Španije. AFP posjeća da je Slovenija postala nezavisna država 1991. godine u krvavom raspadu Jugoslavije. Agencija je hronološki objasnila put Slovenije od referendumu u decembru 1990. godine do juna 1991. godine kada je ova država, sadašnja članica Europske unije, proglasila nezavisnost. AFP navodi da je veliki broj građana i slovenačkih medija podržao cepljenje Katalonije, prenoseći riječi presjednika Boruta Pahora. Srca mnogih slovenaca kuciju za narod Katalonije, rekao je aktualni presjednik Slovenije, koji je kandidat na prestojećim presjedničkim izborima zakasanim za 22. oktobar. Dani Matice Srpske počeli su sinoć i trajaće do 13. novembra. Na Skupštini Matice Srpske društva članova u Crnoj Gori održanoj u martu ove godine jednoglasno je usvojen predlog da dan Matice Srpske društva članova u Crnoj Gori bude 13. novembar, dan rođenja Petra II. Petrovića Njegoša, prvo člana Matice Srpske sa prostora današnje Crne Gore. U cilju obilježavanja tog datuma, ali i proslave 170 godina od pobjede Vukove reforme, u periodu od 12. oktobra do 13. novembra bit će upriličeno više naučnih i kulturno-umjetničkih programa prevashodno posvećenih Vuku Karadžiću, Petru II. Petroviću Njegošu, Branku Radičeviću i Đuru Daničiću, koji su svojim dijelima 1847. godinu utemeljili kao jednu od najvažnijih u našem naučnom, kulturnom i nacionalnom biću. Što se tiče lika i dijela Vuka Stefanovića Karadžića ostaje pitanje da li je uopšte moguće napraviti izložbu jer se radi skoro o nestvarnoj energiji, događajima i dijelu koje bi možda ovlaš moglo stati u 1001 i jednu noć. Predavanje Vuk Stefanović Karadžić u svom i našem vremenu održala je profesor doktor Jelica Stojanović. 1847. godine Pojavila su se dijela zaista neprocijenjive vrijednosti po srpski jezik, srpsku književnu, srpsku kulturu i ne samo srpsku, nego i svjetsku. Gorski vijenac Njegošev, pesme Branka Radičevića, rat za srpski jezik i pravopis Đura Daničića i Vukov prevod Novog zavjeta na srpski narodni jezik. Pojavio se prije prevoda, ruskog prevoda na ruski narodni jezik. Vuka Rađić je i prije i poslije ove godine veoma zadužio srpski rod i zadužio ga i danas i za vijeke vjekova, tako da o Vuku će se uvijek pričati i njegova podje, pobjeda će bivati sve veća i veća, to je sigurno. U zabavnom dijelu programu často je Stevan Ujačić. Nakon premijere u Parizu, Republici Srpskoj i Beogradu, dokumentarni film Borisa Malagurskog pod nazivom Kosovo, moment u civilizaciji, premijerno je prikazan i u hramu Hristovog Vaskrsenja, riječ je o šestom filmskom ostvarenju mladog reditelja Borisa Malagurskog, a cilj filma je da ukaže narušenje civilizacijskog nasljeđa Srba na kosmetu. by Agatha Christie said, one of the luckiest things that can happen to you in life, I think, is a happy childhood. Well, my childhood here, in Serbian province of Kosovo and Metohija in the heart of Europe. Humanitarno-omladinski klub Mladi Kosmeta kao i Mitropolija Crnogorsko-Primorska organizovali su sinoć premijerno prikazivanje novog filma proslavljenog mladog reditelja Borisa Malagurskog u kripti sabornog hrama u Podgorici pred brojnom publikom. Nakon velikog uspjeha u Parizu i Beogradu, film se prikazao i u Podgorici, a Boris Malagurski u razgovoru za našu televiziju ističe da je srećan ako su oni doprinijeli da takozvano Kosovo odustane od prijema u UNESCO. Ne verujem da smo mi isključivo zaslužni, ali ja želim da verujem da je naš bio neki skroman sve svemu tome. Mi kada smo krenuli da snimamo taj film, zaista nismo očekivali da će ovolika bura da, da bude oko tog dokumentarnog filma. Uh, nismo očekivali da će albanski mediji toliko da reaguju. Svakako nismo očekivali da ćemo dobiti zvaničnu osude iz Prištine. Mi smo želeli da snimimo film koji će govori o UNESCO baštini Srbije na Kosovo i Metohiji, o lepoti manastire koji su pod zaštitom UNESCO, ali i da govorimo o njegu, njihovoj ugroženosti. Ne treba zaboraviti da od 1999. godine do danas je uništeno preko 150 crkava i manastira i to je jedan užasavajući podatak. Svi oni na zapadu civilizovanom svetu, gdje god oni živjeli, koji su se užasavali kada su vidjeli scene uništavanja kulturne baštine, recimo u Istorijskom muzeju u Mosulu, u Iraku, od strane Isisa, u Palmiri, također od strane Isisa, svi oni bi trebali da se užasavaju kada vide srušene crkve na Kosovo i Metohiji, srušene manastire iz, iz srednjovekovnog srpskog stvaralaštva. I to nije deo samo srpske kulturne baštine, već civilizacijske, svetske. Malagurski je također kazao da je dobijao brojne prijetnje od albanskih ekstremista i da je čak i Ramuš Haradina izjavio u jednom listu da je njegov film rasistički i bez presedana. Nakon što je film premijerno prikazan u Parizu, u Kulturnom centru Srbije, i Ramuš Haradina, odnosno njegov kabinet, je u zvaničnom saopštenju sudio naš dokumentarni film, nazvao ga je rasističkim filmom bez presedana, što je također bilo nevrovatno s obzirom da Ramoš Škaradine nije vidio film u tom trenutku kad ga ocenjivao, osim ako je krišom ušao u premijeru u Parizu, ali sumnjam, primetili bi smo gonje dosta krupan čovek. Tako da, uh, zaista je ne išlo na veliku buru, ali s druge strane, uh, postigli smo, dali smo mi, eto, koliko smo doprinali to, to... To je teško oceniti, ali želim da verujem da smo makar malo doprinali da Kosovo odustane od članstva UNESCO ove godine. Mi ćemo da se nastavimo uh, boriti da Kosovo nikada ne uđe UNESCO. Evo, sada je Amerika izašla iz UNESCO, tako da očigledno su pomalo demoralisani šalom na stranu. Znam da ste dobili razne prijetnje od ekstremista ne. albanskih. Kako se to završilo? Kako je to uticalo da, na vas? Pa ja sam prijavio sve prijetnje. Bilo je nekih prijetnji onako zbiljnih na Twitteru od strane od, određenih albanskih ekstremista. Ali znate kako ja sam naviko već na takve stvari. Nažalost, više boli kada dolaze od strane Srba Neki prijetnji. A ima i toga, nažalost. Nakon prikazivanja filma, Mitropolit Crnogorsko-Primorski Amfilohi Filohije kazao da bi američki predsjednik Donald Trump trebao da vidi ovaj film. Inače, Boris Malagurski do sada snimio je filmove poput Težina lanaca, koje govore o propagandi Zapada tokom NATO agresije na Srbiju i Crnu Goru i stvarnim razlozima bombardovanja. Radi kao voditelj popularne emisije na BN televiziji. history is repeating itself with a new danger emerging from old destroyers. Vrijeme u Crnoj Gori si jutra pretežno sunčano. Na sjeveru tokom jutra pokotli nema magla, a u popodnevnim satima slab da umjeren razvoj oblačnosti, vjetar slab da umjeren promjenjivog smjera. Tokom noći sjeverni i sjeveroistočni najviša dnevna temperatura od 15 do 26 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste novosti Srpske radio televizije. Detaljnije se možete informisati na sajtu srpskenovine.com. Hvala Hvala vam na pažnji.